Poštovani gledalci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa pomoćnikom sekretara Biroa za evropske i evroazijske poslove State Departmenta. Posle podne predsjednik Vučić putuje u Njujork, gdje će se, kako kaže, u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija vidjeti ko je prijatelj Srbiji međunarodnog prava, ako nije. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je da je teško voditi dijalog u pravcu normalizacije zbog čestih stagnacija i zaustavljanja procesa izazvanih pojedinačnim odlukama, poput odluke Prištine da ukine dinar kao sredstvo plaćanja. On je rekao da i srpsko i albansko društvo na Kosovo i Metohiji moraju da shvate da bez normalizacije odnosa nema napretka ka Evropskoj uniji. Potpredsjednik vlade i ministar financija Siniša Mali razgovarao je u Vašingtonu na investitorskom sastanku sa predstavnicima najvećih američkih i međunarodnih kompanija i investicionih fondova i istakao da nikad nije bilo veće interesovanje za ulaganje u Srbiju. Ministar Mali je u okviru učešća na prolećnom zasedanju MMF-a i Svjetske banke predstavio ekonomske rezultate Srbije i mogućnosti za ulaganje u našu zemlju i nakon sastanka za Tanjug rekao je da je razgovarao sa predstavnicima više od 20 velikih investitora i da nikada nije video toliku zainteresovanost za ulaganje u Srbiju. Počeli su radovi na rekonstrukciji asfalta na centralnoj raskrsnici u Staroj Pazovi. Radovi će se odvijati narednih 10 dana. Radit će se parcijalno, odnosno totalne obustave saobraćaja preko centra neće biti, ali on će se zbog radova odvijati otežano i iz tog razloga nadležni apeluju da vozači u saobraćaju koriste alternativne pravce, to jest da ne idu kroz centar Stare Pazove. Sutra će biti organizovan preventivni pregled u Domu zdravlja u Staroj Pazovi. Građani će moći da urade preglede za faktore rizika za razvoj kardiorenalnog sindroma. Zakazivanje nije potrebno, već je dovoljno samo da građani odu u Dom zdravlja u periodu od 8 do 16 časova. Laboratorija za uzimanje uzoraka će raditi samo do 12 sati. Preventivni pregledi će se održati u oko 170 zdravstvenih ustanova širom Srbije i država ovim pregledima želi da ukaže na značajne prevencije, kao i da preventivne preglede učini pristupačnim građanima. Stara Pazova će sutra biti domaćin zonske smotre muzičkog stvaralaštva dece, oblasti folklor za opštine Stara Pazova i Inđija. Od 22 grupe u tri kategorije opština Stara Pazova ima čak 13 predstavnika. U kategoriji izvornog stvaralaštva to su grupe Kut Branko Radičević i Skut Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. U oblasti koreografskog folklora u mlađem uzrastu 4 ansambla, društva Čmelik i Radičević iz Stare Pazove, Kut Slavko Gajan iz Vojke i Kut Branko Radičević iz Novih Banovaca. U starijem uzrastu Kud Mladosti i Oku Cveti Sava iz Nove Pazove, Kud Izvori Starih Banovaca, Kud Branko Radičević iz Novih Banovaca, Kud Mitanče iz Belegiša i Osnovna škola Pinki i Kud Branko Radičević iz Stare Pazove. Organizator smotre bio je Savez amatera opštine Stara Pazova. Obekašice Jedinstva sutra igraju drugu finalnu utakmicu play-offa Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije protiv ekipe Tenta. Druga utakmica finalne serije na programu je od 19 časova u Obrenovcu. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u polufinale ATP turnira u Barceloni, pošto je savladao Francuza Artura Filsa 6-4, 3-6, 6-2. Lajović će u polufinalu igrati protiv Grka Stefanosa Cicipasa, koji je prethodno posle preokreta savladao Argentinca Facunda Diaza Acostu. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, u planinama sa mogućim snijegom. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša dnevna od 8 do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.